Uz multimedijski sustav vašeg novog vozila možete za navigaciju upotrijebiti pretraživanje adresa tražilicom Google. Da biste u potpunosti iskoristili prednosti spomenute funkcije, trebate samo aktivirati usluge i odobriti prikupljanje podataka iz vozila. Kako se ova usluga upotrebljava? Trebate samo otvoriti izbornik navigacije i unijeti adresu u traku za pretraživanje. Dobiveni rezultati isti su kao da ste pretraživanje izvršili putem aplikacije Google karte. Informacije su pouzdane, a zbog pametne funkcije vaš se unos automatski ispunjava. Čak i ako se vaše vozilo ne uspije povezati s mrežom i ne dopušta pristup tražilice Google, ne brinite, navigacija u vozilu pružit će vam sve rezultate dostupne na vašim kartama. Sada ste upoznati s uslugom pretraživanja adresa tražilicom Google, osmišljenom kako bi vam olakšala svakodnevnu navigaciju. Sretan put!